Prve prekogranične sportske igre za djecu s poteškoćama u razvoju organizovane su u okviru projekta R2 jednako S2, na kojima su učešće uzeli štićenici partnera na projektu iz Bosne i Hercegovine, Hrvatske i Crne Gore. Takmičenje je održano u jednostavnim sportskim igrama prilagođenim djeci s poteškoćama u razvoju. Iz Tešanskog centra za djecu učestvovalo je 20 djece, dok je sa nivoa Zeničko-Dobojskog kantona ukupno bilo 44. Iz Hrvatske i Crne Gore pristiglo je također po 20 takmičara. Igre su prilagođene toj djeci da mogu igrati razno razne igre tipa guranje bureta, ne znam ja, gađanje nekih čaša ili tako nešto, i na kraju ja se nadam da će svi pobijediti. Svi će dobiti medalje, svi će dobiti nagrade, svi će, to ja mislim, prošli put u Tešnju kad smo organizovali, ja bih volio da bude pa duplo bolje tako, ali da bude onako, bit će super. Ovo je samo jedna od aktivnosti koja se realizuje u okviru projekta R2 jednako S2. Cilj projekta je razviti radno-okupacione terapije koje bi primijenili u prekograničnom području, te raditi na generiranju dodane vrijednosti radno-okupacionih terapija, radeći sa djecom i njihovim porodicama. Javna ustanova Centar za djecu i odrasle osobe s posebnim potrebama Zeničko-Dobojskog kantona je jedina ustanova na nivou kantona koja se bavi problematikom ove populacije na način da pruža podršku i djeci i njihovim roditeljima kroz svakodnevne životne aktivnosti. Ono što je zaista nama onako značajno da smo uspjeli okupiti i naše prijatelje iz Crne Gore, Hrvatske i Bosne i Hercegovine, da nas javna ustanova Centar za djecu odrasle s poteškoćama u razvoju Zeničko-Dobojskog kantona ima svoje 44 predstavnika. Naravno, tu su naši zaposlenici bez kojih to ne bi bilo moguće realizovati. Danas će biti discipline iz 13 igara. Ono što očekujemo, a što je u stvari trebao bi da bude zaključak i rezultat ovih igara, jeste da se djeca zaista lijepo osjećaju da su bitna, jer kao što znate, na kraju manifestacije predviđene su diplome, medalje i druge zahvalnice. I ono što je također naš uspjeh, da smo ukinuli prvo, drugo i treće mjesto, sva djeca i korisnici naših usluga i drugih centara će biti na istom rangu. Svi će biti pobjednici. Takmičenje je održano u različitim sportskim disciplinama kao što su trčanje, skok, udalj, bacanje kugle i slično, a organizovan je zabavni program kroz karaoke. Ono što je najvažnije, na kraju takmičenja nagrade i medalje dobili su svi takmičari. Nije u pitanju samo takmičarski duh, nego i druženje i prijateljstva koja se stvaraju i koja će nastaviti da traju i da se održavaju, nadamo se, dugi niz godina. Znači, kod nas ima 20 takmičara koji će učestvovati iz Crne Gore. To je udruženje za pomoć licima ometenim u psihofizičkom razvoju iz Nikšića. Svi su spremni, orni, jednostavno jedva čekaju da sve ovo počne. Presrećni smo što nam se pružila ovakva prilika, jer svi mi ovdje i učimo kako će to biti i kod nas u Crnoj Gori i u Hrvatskoj. Tako da prosto nadamo se da će sve proteći lijepo, vrijeme nas je poslužilo, sve će biti u najboljem redu. Igre bez granica su jedna od planiranih radno-okupacionih terapija u okviru projekta. Ono što je posebno značajno jeste ideja traženja univerzalnog modela, ujednačavanje radno-okupacione terapije i disciplina u kojima bi se djeca takmičila na igrama koji će se nakon Zenice održati u Hrvatskoj i Crnoj Gori. Ovo je veoma značajno takmičenje jer će pozitivno uticati na socijalizaciju djece, njihovo samopouzdanje i stvaranje pozitivne slike o sebi. Jako nam je lijepo, oni su jako uzbuđeni. Jako ovo njima puno znači, njihova suradnja međusobna koja će se sada pokazati i ovdje na terenu. Vježbali su, radili su, žele se natjecati, žele sudjelovati, tako da to njima jako lijepo i puno znači. Znači jako puno. Prvo, mnogi od njih po prvi put prelaze granicu svoje države. Drugo, po prvi put imaju priliku da se druže sa sličnim sebi i to sa velikim brojem osoba sa invaliditetom, različitih uzrasta, različitih smetnji intelektualnih ili fizičkih, i imaju priliku da vide da nije sramota biti osoba sa invaliditetom, da je to potpuno normalni su građani kao i svi ostali, da je to nešto svakidašnje i da svi treba prosto da budemo ravnopravni, jednaki i pred pravima i pred zakonima i prosto da se pruže jednake šanse za sve. I ovo je i prilika da pokažemo i građanima Bosne i Hercegovine i Crne Gore i Hrvatske da osobe sa invaliditetom imaju svoje mjesto pod suncem i da jednostavno im treba pružiti samo malo šansi, a on će pokazati šta sve mogu i umiju. Ove igre su veoma značajne, a ne samo one i svake druge aktivnosti koje
osobe sa poteškoćama i osobe sa invaliditetom stavljaju na isti rang kao ravnopravne članice naših društva. Naše resorno ministarstvo odvaja znatan iznos, ali je vrlo nedovoljan za ovakve manifestacije. Tako da mi zaista sve ono što bi unaprijedilo kvalitet usluga naših i kvalitet života ove djece, odrasle i njihovih porodica, gledamo da realizujemo kroz javne pozive i projekte. I ovo je značajan projekat za naš kanton i ovo je prvi kanton IPA fonda Zrenjaninskog Dobrovoljskog kantona, tako veoma smo ponosni i nadamo se da će ovo biti jedna odskočna daska za sljedeće projekte koji dolaze ako Bog da. Ste gledali prošli put kad smo organizovali da vidite njihova lica, da je to i ponos i čast i veselje do neba, onda ne treba ni komentar sad koliko im znači. A generalno, s ove socijalne i naučne strane, njima treba pružiti šansu da se uključe i u normalan život i da se druže i da vide svoje sposobnosti. Partneri na projektu su Agencija za razvoj općine Težanj kao vodeći partner, javna ustanova Osnovna škola Josipa Matoš iz Vukovara, Republika Hrvatska, Udruženje za pomoć licima ometenim u psihofizičkom razvoju iz Nikšića, Crna Gora i javna ustanova Centar za djecu s posebnim potrebama Zeničko-Dobojskog kantona. Projekat je sufinansiran sredstvima IPA 2 fondova Evropske unije. Kroz ovaj projekat, realizacijom različitih obuka za djecu s poteškoćama u razvoju, nastoji se kreirati inovativni i originalni vidovi okupacione terapije u prekograničnom području u koji je uključeno preko 400 djece kategorisane kao osobe s posebnim potrebama.